Jedan od najznačajnijih datuma novije ratne istorije opštine Derventa je i 29. septembar, jer je na taj dan prije tačno 24 godine oslobođena i posljednja stopa derventske teritorije. Toga dana na području cijele opštine Derventa nastupio je mir. Prestali su da postoje logori, ljudi su počeli da žive, počeli su da rade škole, vratio se život na područje opštine Derventa. U borbi za oslobođenje opštine Derventa, ali isto tako i za oslobođenje drugih teritorija na području Republike Srpske, život je izgubilo 608 stanovnika opštine Derventa. I to su žrtve kojih se moramo uvijek sjećati, koje nikad ne smijemo zaboraviti. Dervenčani ne zaboravljaju svoje poginule, jer oni su na svojim životima zadužili. I u ime njih i ovog dobra koje mi uživamo u Derventi i nas, ako smo ispunili zadaću za koju nas narod izabrao i Derventu napravili lijepom, onda smo se na neki način, uslovno rečeno, odužili tim ljudima. Evo, mi to obilježimo skromno, valjano, s puno tuge, s puno ljubavi, prema njima tuge, prema nama, ajmo reći, lijepog, svjetlog dana, i Derventu moramo graditi. A koliko se Derventa izgradila i od ratom najrazrušenije postala jedna od najrazvijenijih srpskih opština, uvjerila se i potpredsjednica Narodne skupštine Republike Srpske, Sonja Karadžić-Jovičević. Ja sam istovremeno i oduševljena koliko se Derventa promijenila. Dugo godina nisam imala priliku da boravim u Derventi, prolazila jesam. Ako ništa drugo, to služi također na pomen i na čast svima onima koji su učestvovali u oslobađanju ovog područja, najviše onima koji su dali najviše za ovo, onima koji su dali svoje živote. Pomen Parastos za 608 poginulih Dervenčana služen je na centralnom spomen obilježju, a vijence su položile brojne delegacije, izvršne i zakonodavne vlasti, udruženja proisteklih iz rata te političke partije.